Malo je gradova u Srbiji koji imaju plan održive urbane mobilnosti. Na izradi ovog dokumenta u Pirotu radi se od aprila prošle godine. Stručno-tehničku podršku na izradi ovog plana Pirot ima od stalne konferencije gradova i opština kroz projekat Održiva mobilnost u gradovima i opštinama u Srbiji. Plan je već u nekoj završnoj fazi. Gradska uprava je već napravila jedan nacrt koji već u sebi sadrži dosta toga, dosta analitičkih podataka, analizu problema postojećeg stanja, ali već i neke ciljeve koje žele da se postignu. Svi ti ciljevi idu u prilog tome da se unapredi bezbednost učesnika u saobraćaju, unapredi kretanje pešaka, da se biciklistička mreža unapredi, da se javne površine oplemene, da budu prijatnije za korišćenje i da se prosto omogući svim kategorijama građana, bez obzira da li oni imaju neke smetnje sa kretanjem ili ne, da se bolje osjećaju i bolje kreću u gradu. Za izradu plana održive mobilnosti u Pirotu je formirana radna grupa. U toj radnoj grupi su svi oni koji bi mogli da pomognu da se plan izradi, sve relevantne službe, tu su predstavnici vašeg javno-komunalnog preduzeća Komunalac, dakle parking servis, tu su predstavnici raznih gradskih službi, direkcija, zatim sportski centar, saobraćajna milicija, a u ove radionice pokušavamo da uključimo još zainteresovanih strana, dakle danas su tu predstavnici škola i vrtića, bit će tu i neke nevladine organizacije. Stalna konferencija gradova i opština ovaj projekat realizuje u saradnji sa Nemačkom organizacijom za međunarodnu saradnju GIZ. Na javnom pozivu su izabrani gradovi Pirot i Šabac da sprovedimo aktivnosti na temu održive urbane mobilnosti, odnosno da im pružimo podršku u izradi plana za održivu urbanu mobilnost. Takođe, u okviru našeg projekta mi imamo saradnju sa Beogradom, pružajući im ekspertsku pomoć kako bi ostvarili, odnosno realizovali jednu meru iz njihovog plana održive urbane mobilnosti koji oni samostalno finansiraju. Grad Kruševac, koji je prvi samostalno izradio plan održive urbane mobilnosti, podržavamo finansijskim putem kroz jednu meru, odnosno pilot projekat koji je neposredno realizovan u Kruševcu. Projekat je deo programa Otvoren je regionalni fond za jugoistočnu Evropu, energetska efikasnost, koji finansira Nemačko savezno ministarstvo za ekonomsku saradnju i razvoj.